بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم. Draga braćo, draga omladino, braćo i sestre, assalamu alaikum. Evo nakon donošenja zahvale Allahu gospodaru svemira i svih nas, nakon salata i selama, to je salavata i selama našega poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, i nakon selama na sve vas koji ste ovdje prisutni, moleći Allaha dželešanuhu da vam podari svako dobro, hajr, zdravlje, beričet u vama, u vašoj porodici, u vašem radu i djelovanju. Mi ćemo, evo, nadajući se da su i meleki prisutni, kako je poslanik alejhi selam najavio, čim se okupi jedna grupa ljudi, vjernika, to je, kao što znate, posebno zadovoljstvo za vjernika, da kad god govore o vjeri, aktualiziraju nešto što je korisno, kvalitetno, dobro, meleki se okupe i donose salavat na taj skup, a salavat na taj skup jesu dove koje oni uče za nas. Pa ono što je malo prije Ibrahim Efendija kazao, spomenuo, da je bitno da klanjamo namaz, da smo tu, a čim smo tu, odmah je veliki hajr kada ništa drugo ne bi uradili. Ali evo mi ćemo se družeći kazati nekoliko riječi i moja namjera je bila da kažem nekoliko riječi vezano za ulogu današnje omladine i svih nas u našem životu u kome se mi nalazimo, u ovom vaktu i zamanu u kome se mi nalazimo, kako se ponašati, na koji način afirmirati svoju vjeru, spoznati ono što je korisno za nas, kako preplivati ovo jedno ogromno, uzburkano more koje šejtan stalno, kao što vidite, uzburkava na razne načine, Iblis sa svim svojim silama koje ima u svijetu, a veliki broj, nažalost, naroda i veliki broj ljudi je upravo njegova vojska koji zakuhavaju i ovu čitavu situaciju čine još kompleksnijom. Onda smo dužni da potražimo odgovore u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kao i u našoj časnoj tradiciji, historiji, kako bismo se mogli doista odagnati svim ovim silnim, uzburkanim talasima koje imamo na ovome svijetu, a posebno u posljednje vrijeme, kako naš narod veli kazati, doći vrijeme kada se ni pametan čovjek neće moći snaći, a to je upravo ovo vrijeme u kome se mi nalazimo. Tako da čovjek nekada ne zna kako i na koji način da postupi, a obično to ne zna onaj koji se ne vraća stalno Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika alejhi selam i časnim prethodnicima koji su nama uistinu pokazali kako treba da živi i radi čovjek od krvi i mesa i kako može, bez obzira na sve ove dileme i probleme kroz koje prolazimo, kako može na neki način da izađe iz ti svi neugodni i ona je, tako rekli bismo, ružnih situacija u kojima se danas čovjek nalazi. A posebno musliman, kao što znate. I ja neću posebno elaborirati, jer sam nedavno imao jedno predavanje o iskušenju i rekao sam da su muslimani najviše iskušani. Zato što je poslanik alejhi selam rekao da su najviše iskušani poslanici, a onda iza njih oni najbolji, a onda iza njih oni manji bolji ili manje dobri. Tako da oni najlošiji su najmanje iskušani. Zašto? Zato što Allah želi svoje odabranike. Allah želi svoju reprezentaciju koja će sutra u džennetu predstavljati džennetlije. I to je najbolja raja. To su najbolji ljudi. To su kako bi rekli, dostojanstveniji ljudi. To su ljudi koji će sa obrazom dignutog čela gledati u biće svoga gospodara Allaha dželešanuhu, a na ovom svijetu da nikada ne možemo vidjeti, možemo samo osjetiti i očutiti njegovu plemenitost, dobrotu, ljepotu, njegove blagodati, beričete koje spušta svakodnevno, nikada se ne umara. To možemo da osjetimo. A nikada ga ne možemo vidjeti, nego ćemo ga tek vidjeti sutra na sudnjem danu, zato što Allah dželešanu nije ove oči stvorio da bi mogle da vide tako uzvišeno i časno biće kao što je naš gospodar koji je stvorio sve na ovome svijetu i koji će sve rastvoriti. I tek tada će nam Allah dati, dakle, mogućnost spoznaje, mogućnost gledanja, mogućnost viđenja
bića koje će se pokazati ljudima kako jednostavno definira Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što vidimo mjesec Bedr, to jest mjesec onaj uštapu, mjesec puni, kada ga pogledamo na Bedrovom nebu, tako ćemo vidjeti našega gospodara Allaha Đelešanu. A povod toga tu su razgovori, sjela i uživanje i taj jedan duhovni teferić koji će biti sa našim poslanikom i Allahovim miljenikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, sa svim prethodnim, jel tako, poslanicima koji su bili 315 poslanika i 124.000 vjerovjesnika. 124.000 vjerovjesnika i sada zamisli da ti uđeš u jedno takvo društvo, jedno takvo sjelo. Ovdje kada dođeš do nekog čovjeka običnog, našeg dunjavučkog čovjeka koji zna da griješi, da se često problema ne riješi, ako je imalo popularan, ako je imalo poznat u narodu neka vrsta autoriteta, drago ti da se s njim sučeliš, da s njim sastaneš, da ga vidiš, da ga poselamiš, da mu se nasmiješ i hvališ se kad odješ od njega, kako ti je drago da se upoznat u facu koju si vidio jedino na televiziji, mogao da sretneš i svoju ruku njegovu da metneš i onda se hvališ drugima. A sad zamisli, dolaziš u društvo poslanika i miljenika Muhammeda alejhi salama, najčasnijeg čovjeka koji je hodao ovom zemaljskom pozornicom. Dođeš do njega, dođeš do Adema, dođeš do Nuha, do Luta, do Saliha, do Ibrahima, do Ismaila, do Ishaka, do Musa, do Isa i do svih ostalih poslanika i sa njima razgovaraš koja je to milina, koja dika, koja čast, koje je dostojanstvo za jednog običnog Allahovog roba, običnog čovjeka. Možete misliti tada zasićenja naših duša, tadašnjeg usićenja, možete misliti tog fascinirajućeg osjećaja koji ćemo mi imati na sudnjem danu, ali to isključivo ima samo musliman i niko drugi. Isplati od svega onda svoj život, potrošiti u to da sutra budeš društvo, da budeš plemenito sjelo našemu poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, časnim ashabima, Ebu Bekru, Omeru, Osmanu, Ali i velikim našim prethodnicima koji su stvarno nosili islam, za njega živjeli i umrli na Allahovom putu jedino kao vjernici. Na nama je zadatak, ovo prije svega obraćam se omladini, kad kažem omladini, svima koji imaju mlado imansko srce, ne samo onima koji imaju malo godina, nego svima koji imaju mladalačko srce. A niko nije star u islamu koliko zna da vjeruje. Jer svi ovi koji umru sutra i sa 150 godina ili 70 godina bit će proživjeni u džennetu kao vodiči i djevojke. Nema staraca tamo. Vi znate da jedne prilike poslanika ali se vam jednoj ženi odgovorio, pita hoće li nas Nana tamo biti u džennetu. Ali se vam kaže neće. Nana neće ući u džennetu. A onda Nana počne da cvili i da plače. Sad joj ružan osjećaj. Što to upita poslanik alejhi selam, odgovori da neće stare Nane ući u džennet. Kada je vidio da je Nana plaho bila rastužena, poslanik alejhi selam se okrene, nasmije i kaže neće ući u Nane u džennet, nego ćete vi ući kao mlade, kao djevojke. Dakle, sad, kako neki kažu, za 33 godine, to će biti otprilike taj period u koji će biti svi proživljeni u džennetu sa tim godinama, dakle mladića i djevojaka, i zato onaj koji je vjernik, koji je džennetlija, koji džennetski živi, koji se Allahoj vjeri divi, on je taj mladić sa 33 godine, nema veze što ima 60 ili 70 godina. Zato je, kao što znate, Ebu Ejub al-Ensari, radijallahu ta'ala anhu, onaj čovjek kod koga je poslanik alejhi selam odsjeo kada je došao u Medinu. On imao čast da poslanikov alejhi selam deva upravo črčne pred njegovom kućom i to je poslanik alejhi selam uzeo kao išare da treba kod njega da boravi nekoliko dana dok se ne napravi za njega nešto u Medini i tu je kod njega ostao jedno vrijeme boravio. Taj Ebu Ejub al-Ensari kada je ostario nakon poslanikove alejhi selam smrti njegovog preseljenja na Ahiret, kada je imao 90 godina, muslimani se spremaju u vojnu akciju, idu da opsjedaju Istanbul, današnji, nekadašnji Konstantinopolis. I ide omladina se sprema. Ebu Ejub al-Ensari 70 godina kaže idem i ja. Oni kažu bolan babo, gdje ćeš ti ići? Tako star, pa ti se borio u vrijeme poslanika alejhi selam, u vrijeme kad reci
Ebu Bekra u vrijeme Hadreti Omara, a nećeš valjda i sad tako. Kaže, sve dok sam živ, ja moram da se borim za svoju vjeru i da afirmiram islam kako me Allah zadužio. Dakle, pogledajte, on ide junaštvom mladića, on ide osjećajem mladića, zato što njemu 90 godina. U njemu je snaga, braćo moja draga, koja nema u drugima. U muslimanima ima i zato je muslimani starac i jaki nego bilo koji mladić. Ako je iskreno me Allah, ako voli Allah, želi Allah, traži Allah, dovi Allah, od njega traži pomoć, jer pomoć je samo kod njega. Nasrun min Allah, wa fathun qarib. Nasrun min Allah, pomoć od Allaha. Wa fathun qarib, i pobjeda bliza koja dolazi. Dakle, ne trebaš imati toliko snage, jer snaga je, onaj često nas zavarava. Mislimo ako imamo jake mišiće da smo jaki, naprotiv. Allah dadne pod se ukoči ruka, tamo me digneš, ona stane. Šta si onda uradio? Šta kad ti stane kao što je stala brojnima, kao što znate, onome jednome idolopokoju kada je stigao Ali Salama, kada je on išao na hidžu, sjećate se. Pa kada ga je stigao u Suraka, poznati. Suraka kada ga je stigao, vidjeli ste, digao je sablja padne. Samo kad Allahov poslanik alaih salam kaže, kada ko ćete sada odbraniti? Poslanik alaih salam bez oružja, Suraka idna njega sa sabljom. On samo kaže, ko ćete odbraniti? Poslanik alaih salam mirno odgovara, Allah. Allah! To je dovoljno bilo da mu padne sablja, a njegov konj se je čak zarobio do svojih koljena u pustinski pijesak. Dakle, kada Allah hoće, niko ti ništa ne može. Kada Allah hoće, vidjeli ste kako se more raskupi Musavu, alejhi salam, i svim onima. Nije samo Musavu, pazite dobro. Neki će reći, to je, naravno, to je muđiza poslanika i to je Allah dao poslanicima, ali i vjernicima. Nije samo Musa, alejhi salam, prešao more, a da nije bilo uopće vode, da se prosušilo i da je, kažu, već počelo da niče na tom dijelu kuda su oni prolazili. Zamislite. Pred njim more, ajkule, morski psi i ostali morski hajvani, a iza njih faraon i njegove hajvani. Kako Imam Kurtubi navodi, 670.000 dobro naoružanih vojnika je bilo na čelu sa faraonom. Ali vidite, kada Allah hoće, samo se raskupi, to je vjernik, to je snaga vjernika. Zato što vjernik ne trpi snagu iz sebe, nego dolazi ta snaga od Allaha. Od Allaha, i kad ti Allah da snagu, onda koja ta sila može da raskupi more, razumijete da može pomogno, normalno, lijepo Musa alejhi salam, njegov brat Harun alejhi salam i svi ostali vjernici koji su bili na neki način u tolikoj tako neugodnoj situaciji kao smo mi bili u 93. godini, sa svih strana okruženi, ovdje pred njima smrt, more, ako krenu odošli u smrt, ako ostanu, ubit će i faraon njegova vojska. I onda normalno samo Musa alejhi salam podigne ruke, bitno je da ti kaže da si nemoćan, a da je Allah svemoćan. Kada kažeš, ja Rabbi, ti si svemoćan i ti moraš da ustaviti svu ovu gromadu, ovu tešku vojsku, a ja sam nemoćan i tebi se predajem. Tako je Musa alejhi salam to doživio, tako je osjetio. I nakon toga vidjeli ste, more se rastupa i on prolazi. A onaj koji po pravilu ili po našoj logici i objektivno je trebao da ga zgazi, da ga neutralizira, da ga totalno minimizira, da ga porazi, da ga ubije, da ga drobi, on je, vidite, fasono i voda se vratila. Jer Allah sve raspoređuje. On raspoređuje, on određuje. Od njega je sudbina, on je vlasnik sudbine. Nismo mi. I često ljudi, vidjeli ste, oni uvijek kažu, šta ako mi bit će to? Nemoj se ti skirati za to. I samo radi ono što Allah od tebe traži. To je da radi što Allah traži. I vjerujte, smo mi tako radili ovdje na ovom brdovitom Balkanu i u prošloj agresiji, samo da smo radili što Allah traži, sve bi bilo raščićeno sve do Drine i Une. Ali nažalost, kad niko ili mali broj ljudi vjeruje da Allah rješava situaciju i stanje, samo je nešto se mi popravljamo. I zato želimo ovom prilikom posebno omladne da se obratim da kažem šta je naša uloga u životu na ovome svijetu. Zašto smo došli? Kuda smo pošli? Kuda treba proći? Kuda treba doći? Ovaj život, kao što vidite, to je zabava igra, kako kaže Allah Đelešanu u Kur'anu Kerimu suri Al-Ankabut. Kao što znate, kao što kaže وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Život na ovome svijetu, kaže Allah, je igra i zabava.
igra i zabava. U odnosu na onaj svijet. وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ. A onaj svijet je tek život. A nažalost vidite, mnogi misle sve na ovom svijetu da potroši. Ostavi nešto polan toga i za onaj svijet. A ovaj svijet koliko je mali, koliko je sićušan, koliko je neznatan, koliko je neprimjetan, mi bi onda sasvim drugačije se odnosili i govorili. Zbog toga su ovo naši stari skupovi, naši razgovori, zbog toga su naše hutbe, da se stalno podsjeća na to, jer čovjek zaboravi, bez obzira koliko hoće i koliko neće, njega ovaj život, ovi talasi odnesu u nekom suprotnom smjeru, iako on možda i ne želi. Nekada čovjek se počepiri, poželi da se malo odmakne od dunjaluka, međutim dunjaluka zahvati. Što ga više uzimaš, ono što kažu, što ga više piješ, sve piješ kao slanu vodu, što više piješ, sve si žedniji, želiš da još više. I zato ova naša druženja su ta koja razbijaju tu slanu vodu i koja nam daju jedan normalan eliksir, jedno normalno piće, kako koga nećemo osjetiti više želj za dunjalkom, nego želju i tu stanu činješnju kao odlasku na onaj svijet i ljepotu onoga svijeta koji nam Allah Želešanu upravlja. Poslanik alejselam kada govori, vidite, vezano za ovaj ajet, koji kaže da je život tek na onom svijetu pravi život. Pa Allah završava ovaj ajet sa riječima kada bi to oni znali. Dakle, ovaj svijet, dunjalu, je igra i zabava, a tek onaj svijet je pravi život. Lau kanu ja'lamun, kada bi to oni znali. Vidite, jer mnogi ljudi to ne znaju, nažalost. Vi vidite da je sve skopčano za ovaj svijet. Pogledajte, sve. Evo, svi univerziteti, svi fakulteti, osim islamskih fakulteta, sve je skopčano samo da vam učini dunjalu privlačnim, dobrim, finim, ekonomija da što više prodaš, što više zaradiš, ona druga da što više ono uradiš, ona da se popneš na mjesec, ona uči gdje trebamo sutra stići, niko ne govori o najvećoj zemlji koju svi moramo proći, i Amerikanci, i Bosanci, i Tadžikistanci, i Albanci, i Srbi, i Hrvati, pa i Švabe, i sve naše babe, svi moraju ići džabe, niko im neće platiti u jednu novu domovinu koju nisu birali, ni Pakistan, ni Afganistan. Ta zemlja, braćo i sestre, se zove Kaburistan. Kaburistan! I kroz njega će Amerikanci, i Turci, i Japanci, i Bosanci. Ko se sprema za to pitanje? Vi koji studirate razne znanosti, jeste ikada tamo proštali nešto onome svijetu, ne u Pakistanu, nego u Kabulistanu. Siko upozorio na to, a tamo je dulji život, treba dulje dole ležati. Treba boraviti. Poslanik alejselam u svojim vjerodostojnim hadisima kaže da tamo biti sjela i prela i razgovora nijedne momenata, ali koga mi azaba. Kaburskog azaba. Patnje. Tamo nema ni natrag, ni vrata. Nema ni visokog, niskog predstavnika. Nema niko da se štiti. Imaju crnovi, baje, sitni hajmančići, a posebno se banije koji udaraju na razne načine. Sada kuda se brani? Imaš odbrbeni mehanizam. Odbrbeni mehanizmi, kao to znate, su naša dobra djela, koja čovjek jedino može tako ponijeti sa sobom. Ne nosi ni eure, ne nosi ni konvertibilne marke, niti franke, niti dolare, ne nosi ni tjelohranitelje, niti vodi sa sobom, nema ni sekretara, sekretarica, nema ni vojske, ni policije, koji ima samo naša dobra djela. A dobra djela samo prihoju isključivo od mumina, od vjernika. Pa ima li veće i sreće nego biti vjernik, pita neba? Da nemaš ništa u kuću, da nemaš ništa pred kuću, da nemaš ništa po sebe. Pa budi sretan, ti si najbogatiji zato što imaš u kaburu sve obezbijeđeno, samo podiješ kao vjernik. Nećeš imati unije zaba, nećeš imati unije belaja, nećeš imati oni računa koji će biti natvoriti, koji će se natvoriti onima koji nisu bili vjernici. A tamo je život daleko dulji. Jer oni koji su davno umrli u vrijeme Adama alejselama, i Kabili, Habili, svi drugi, još čekaju u kaburu, još u toj zemlji žive. Zato je ta zemlja najveća. Milijarde ljudi već u njoj je pokopano i leži. I još je ovih 6 milijardi koji su danas na zemlji i oni koji će biti do sudnjega dana, mi ne znamo kada će sudnji danas nastupiti. Dok traje ta domovina, ta zemlja u kojoj se mi
U nju se ponovo vraćamo, od nje smo nastali, ponovo u nju ulazimo. Ako si dobar, vidjet ćemo naše pojene i te rezultate, dobrote na onome svijetu, to jest u kako. Ne govorimo na sudnjem danu, kada budu određene, vidjeli ste, farikum fil dženneti wa farikum fis sa'ir, kada dođe do raslojavanja, do razdvajanja i do distanciranja između dvije grupe. Zato su ljudi znali unesvijest pasti kada bi učili ove riječi farikum fil dženneti wa farikum fis sa'ir. Jedna grupa ljudi, jedna skupina će u džennet, u džennetske ljepote, dobrote i one sve divote koje Allah njima stvorio. I kao što kaže poslanik alejhi selam, u džennetu će biti ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo, ljudska pamet nije mogla ni zamisliti. I džehennemske strahote, ukoliko čovjek ne do Allah dođe u tu skupinu koji idu ka džehennemskim strahotama i tim, kako se kaže, tom paklu, kako ovi vole da kažu, to je stvarno pakleno i to je stvarni pakao. Ko dođe u njega, u svako ko dođe u taj pakao, mora biti onaj koji je plakao i koji je po njemu skakao, vrištao i psiku pravio, jer nema drugog načina. Kada vatra se potpale, vi samo sjedite ovdje na našu peć, u ovom zimskom periodu kad malo naložimo u običnu našu peć metalac, neku ovakvu valfu, nešto naložite samo dobro, suhi drva, pa samo malo sjedite jednu minutu, naplatno malo, samo ja sam se molio, malo sjedite pa ćete vidjeti. A poslanik alejhi selam kaže, džehennemska vatra je oštrija, plahovitija, energičnija, gora i opasnija od ove vatre za 69 puta. 69 puta. Sad zamisli ovu našu vatru kada se dobro razgori i džehennemsku koja je 69 puta jača i opasnija. Zato, braćo moja draga, u našim skupovima mi moramo da se vraćamo na stvarnu situaciju u kojoj se nalazimo, na stvarno stanje, na stvarno definiranje ovoga svijeta u kome se nalazimo. Posebno mlad čovjek koji ima sreću veliku da je kao mlad zaronio u dubine svoje vjere, da je kao mlad zahvatio iman u sebe, da ga je iman zapahnuo. To je najveća sreća. Jer kaže poslanik alejhi selam u jednom hadisu koji prenosi Imam Taberani, a islamska ulema ga ocjenjuje vjerodostojnim, kaže najbolji čovjek, vjernik je onaj koji ima dug život, a bude u itaatu Allahu dželešanu. To je najbolji vjernik. Znači od mladosti kad si ti na pravom putu, koja je to sreća za čovjeka? Dakle, mlad, a uzeo svoju vjeru. Mlad, živi vjeru. Mlad u itaatu Allahu. Mlad, ali nije se raspustio kao mnogi drugi danas to čine. I kao što ste vidjeti, imat će čovjek na tom putu problema, a tako Allah i postavio naravno ovaj dunjaluk miniranim. Mogu samo deminirati sve ove grijehe, sve ove izazove, sve ove probleme, samo pravi demineri. A pravi demineri su oni koji se obuče u tome da deminiraju ovo područje kroz koje mi prolazimo. Koliko bluda, koliko insana luda, koliko vidjeli ste drugih čuda, koliko droge, koliko raznih drugih devijacija u društvu. Sve su to praktično bombe ili eksplozije koje su postavljene na ovome svijetu i ako ti najdeš na njega, mora da te podigne. Ne možeš ti proći kroz minirano područje ukoliko nisi svjestan, pametan, zreo i ukoliko nisi savladao te osnovne vještine kako pronaći, otkriti, jel tako, i deminirati određeno područje da mina ne pogodi. Ako te pogodi mina, vidjeli smo u fizičkom našem liku, odjeli noga ili život ili ruka ili glava ili bubreg, nešto ti mora otići. Ako si nagazio na tu minu. A koliko mi gazimo naših grijeha, braćo moja draga, šta li će od nas ostati, šta mislite, koliko naiđemo svaki dan, onaj napao, onaj ugovorio, a to je mina koja je rašlanije njegov iman, njegovu dušu uništava njegovo pravo biće, njegovo imansko, islamsko biće. Mi to malo porazmišlja o tome, vrati se kući, ništa veselo, negdje bio veselo se vrati. A rijetko su ljudi koji uvijek nad svojim grijesima se malo zadrže, razmišljaju o njima kao onaj što je bio nekada u prošlosti u svojoj kući iskopao kabor. I svaku noć malo legne u njega. Svaku noć dođe i malo legne. Pa pita me šta tu radiš, pa kada se posjetim, jer ako ne bude posjećanja, gotovo je, ja sam se izgubio, tako jeste. Jer čim ti uđeš u kuću, a ona tamo haber kutija,
ona su retki kutija sa onim raznim pjevačicama i raznim muzičarima i onim ljudima koji te udaljavaju od Allaha. Ne možeš ti se sjetiti lako Allaha sa onim plesačicama, pjevačicama, čim ti uđeš i odvrneš ovu haber kutiju, ili tako, odmah se oni malo odlože tamo, onda daje i tebi onakve sobe Božji robe, da ti je onako odijelo, da ti je onako sjelo, jer džaba je to utiče na tebe, ti htio, ne ti ono utiče na tebe. Razumijete, ti kad odeš tamo gdje nečist pazdu, recimo ne ideš pored ovog preveta vašeg, nema ti, hoćeš li da mirišiš, ti moraš da uzimaš onaj jak smrad, džaba je, ne može ti sad reći, a što lijepo miriše, ne može ti kad ne ideš, te mora zapanuti, tako je ovo kad ti uđeš u kuće gdje nema islama, te mora zapanuti taj neislamir, a Boga mi kad uđeš u kuću u kojoj ima islamijet, u kojoj se čuje Kur'an i Kerim, u kojoj se čuju fine plemenite stvari, onda nas sve to vraća na prave elemente, u pravi dio i tako dalje. Zato je za nas vrlo bitno